Evo danas smo u Potočarima klanjali dženazu namaz žrtvama genocida iz 1995. godine. I ovoga dana, dakle 11. jula, kao i prethodnih godina, ovde se može čuti i vidjeti suza, plač i tova koju upućuju kako porodice koje ispraćaju svoje najmilije, tako i nekoliko desetine hiljada džematlija muslimana koji su prisustovali ovoj današnjoj dženazi. Da podsjetim da je 1995. godine u julu mjesecu izvršen genocid nad onima koji su pripadali drugoj naciji, drugoj kulturi, drugoj vjeri. Jednom riječju, pripadali su islamskoj vjeri. I samo zato što su pripadali toj vjeri, izvršen je genocid nad njima. Današnja dženaza je još jedna poruka da se Srebrenica nikada ne smije zaboraviti, jer je vjerska obaveza da ne zaboravimo ono što se desilo i u Srebrenici. Onaj ko to zaboravi, može mu se desiti isto ono što se desilo i muslimanima u Srebrenici. Svakako da današnju hudbu koju je predvodio Reis Ulema Husein Efendija Kavazović i klanjao dženazu namaz, a i brojna delegacija Mešihata Islamske zajednice u Srbiji je prisustvovala, kao i nekoliko stotina sandžaklija koji su od jutarnjih sati došli da prisustvuju i na taj način se posjetimo svega onoga što se desilo muslimanima ovdje u Srebrenici i čitavoj Bosni i Hercegovini, bi trebalo biti nauk svima nama u ovim Mubarek danima da nikada ne zaboravimo Srebrenicu, da se nikada, nigdje i nikome više ne desi genocid kroz koji su prošli muslimani od 1992. do 1995. godine, svakako i ono što se dešavalo i muslimanima za vrijeme Drugog svjetskog rata, za vrijeme Prvog svjetskog rata i između toga. U tom smislu mi i sa ovoga mjesta upućujemo dovu Allahu dželešanuhu da i ovih 175 žrtava genocida, ovih 175 šehida koji se pridružili onima koji su u prethodnom periodu našli smiraj u svojim kaborovima, a njih je preko 6000 koliko ih je do sad pronađeno, dakle upućujemo dovu Allahu dželešanuhu da ih prihvati i podari im najljepše mjesto u džennetu, upućujemo dovu Allahu dželešanuhu da njihovim najmilijima podari sabur, te da ko Bog da ono koliko je još ostalo i nije identifikovano, odnosno nije ukopano, a skoro je još 2000 takvih žrtava genocida, da što prije i oni, da se što prije njima može klanjati dženaza. To je u najmanju ruku najosnovnije ili osnovno ljudsko pravo na koje ove žrtve genocida, a posebno njihove porodice, imaju pravo, dakle, da pronađu njihove najmilije koji su na svirep način ubijeni, nad kojima je izvršen genocid, i da im se klanja dženaza. Molim Allaha dželešanu da im podari najljepše mjesto u džennetu, porodicama sabur, a svima nama u Kabuli naše ibadete u ovim mubarek danima koje činimo isključivo rad Allahovog zadovoljstva.